Predsjednik Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj, primio je u sedištu stranke predsjednika nevladine organizacije Istorijski projekat Srebrenica, gospodina Stefana Karganovića. Udruženje Istorijski projekat Srebrenica osnovano je u Holandiji sa ciljem prikupljanja verodostojnih podataka o Srebrenici za vreme rata, ne samo u julu 1995. godine, već mnogo šire, to jest od 1992. do 1995. godine. Osnovni cilj našeg projekta jeste uzdizanje iznad politike i propagande i stvaranje kontekstualne evidencije o srebreničkim dešavanjima u julu 1995. što može poslužiti kao korektiv iskrivljene slike koja je vladala proteklih 10 ili više godina i kao iskren doprinos budućem miru, istakao je gospodin Karganović u razgovoru sa profesorom dr. Vojislavom Šešeljem i dodao: U prethodnom periodu na izdavačkom planu smo mnogo uradili, a naše publikacije o Srebrenici izazvale su mnoštvo različitih reakcija. Održali smo 2 međunarodna skupa o Srebrenici i to 2008. u Banja Luci i 2009. u Moskvi. Materijali Međunarodnog naučnog skupa održanog u Ruskoj akademiji nauka u Moskvi u saradnji sa Centrom za izučavanje savremene balkanske krize Instituta za slavistiku Ruske akademije nauka pretočeni su u knjigu Delatnost Međunarodnog tribunala za bivšu Jugoslaviju, sadržaj, rezultati, efikasnost. U Srebrenici se nije desio genocid. Postojao je zločin. Brojka žrtava je višestruko manja, ne više od 1000. A do ovih podataka može se doći iz brojnih različitih izvora. Zajednički je zaključak sa sastanka.